U Brčkom je otvoren 10. međunarodni sajam pčelarstva na kojem učestvuje više od 54 izlagača. Pčelinje proizvode i opremu izložili su pčelari iz Republike Srpske, distrikta Brčko, Federacije Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Porodici Mladena Marčepa iz Dervente pčelarstvo je osnovni izvor prihoda, ali i biznis u kojem učestvuju svi članovi porodice. Prvenstveno treba ljubav i treba dosta posvećenosti pčelama, prirodi, znači jedan suživot čovjeka sa prirodom, odnosno sa pčelom. I kad se napravi ta konverzija prirode i našeg interesa, onda čovjek može biti uspješan. Na Brčanskom sajmu, prema ocjenama stručne komisije, najbolji med proizveden je u Gunji. Pa nisam se nadao pobjedi. Ono, jednostavno, tu su presuđivale nijanse u kvaliteti meda. Tako da, ono, važno je učestvovati, pa što bude, ali gledam da mi što bolja kvaliteta bude. Ovogodišnji loši vremenski uslovi odrazili su se na prinose meda. Nikola Kerezović kaže da je pčelarima najveći problem nelojalna konkurencija koja na tržište plasira falsifikate. Imamo velike probleme u vještačkom medu, to nas je, ubi nas to i sa cijenom i sa svim ostalim. Međutim, mi smo tu da se borimo, idemo dalje. 10. međunarodni sajam pčelarstva i pčelarske opreme otvoren je do 10. septembra, a pokrovitelj je vlada Brčkog distrikta.